الله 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo Allahu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog istinskog Boga, dostojnog obožavanja osim njega, Allaha subhanahu wa ta'ala, i da nemamo drugog imama, vođu do Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Svjedočimo i priznajemo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam on, Allah subhanahu wa ta'ala, podari i svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno šarijatsko znanje, znanje putem kojeg ćemo popraviti svoj život, uljepšati svoj život, postići Allahovu ljubav i Allahovo zadovoljstvo, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju, serijalu emisija Vjera je ophođenje. U ovim našim emisijama govorimo kako se ophoditi sa raznim kategorijama ljudi s kojima se najčešće susrećemo na dunjaluku. Zasigurno oni koji su nam najbliži i oni s kojima se najčešće susrećemo i oni koje trebamo najčešće posjećivati, uz koje trebamo najviše biti, jesu naši roditelji. Oni su najpreći na lijepo ponašanje, da se s njima ophodimo na najljepši mogući način. Najpreći od svih ljudi jesu naši roditelji, upravo zbog toga što su oni najbliži nama i što su oni nakon Allaha subhanahu wa ta'ala najzaslužniji za naš dolazak i boravak na ovom svijetu, na dunjaluku. Stoga njihovo pravo, roditeljsko pravo, je ogromno. Roditeljsko pravo kod nas djece je izuzetno veliko i na to ukazuju brojni šerijatski tekstovi. U ovoj našoj emisiji, ako Bog da, govorimo i spominjemo te šerijatske tekstove iz Kur'ana, Allahove subhanahu wa ta'ala riječi i sunneta Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, šerijatski tekstovi koji podcrtavaju i oslikavaju koliko je to veliko roditeljsko pravo kod njihove djece. Pa ono što ukazuje na veličinu prava naših roditelja kod nas, odnosno na veličinu naše obaveze prema njima, koliko smo obavezni činiti dobročinstvo svojim roditeljima, jeste i sljedeće. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'ani Kerimu uz svoje pravo spomenuo je pravo roditelja.
Allah subhanahu wa ta'ala kada spominje svoje pravo, a njegovo pravo jeste da se on, Allah subhanahu wa ta'ala, jedan jedini obožava i da se niko drugi mimo njega ne smatra Bogom, niti da se bilo kome drugom mimo njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala, uputi nešto od ibadeta. Ono što Allah voli, čime je zadovoljan, od riječi ili dijela, javnih ili tajnih. Sve to se upućuje samo Allahu subhanahu wa ta'ala. To je Allahovo najveće pravo kod nas, da samo njega obožavamo. I Allah subhanahu wa ta'ala počesto u svojoj knjizi, kada spomene to svoje pravo, odmah nakon njega spominje pravo roditelja. Spominje pravo roditelja kod njihove djece, što ukazuje na veličinu roditeljskog prava, na važnost roditeljskog prava kod njihove djece. Također, Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi, nakon zahvalnosti njemu, obavezuje nas na zahvalnost našim roditeljima. Nakon što Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas da budemo zahvalni njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala, koji nas je, nakon što nismo bili vrijedni spomena, doveo na ovaj dunjaluk, pa se spominjemo, odmah nakon te zahvalnosti spomenuo je zahvalnost našim roditeljima, jer su oni nakon Allaha subhanahu wa ta'ala bili glavni uzrok našeg dolaska na ovaj svijet. Pa tako Allah subhanahu wa ta'ala kaže u svojoj plemenitoj knjizi: "Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana." I Allaha jedinog obožavajte i nikoga mu ravnim ne smatrajte. Nikoga mu ne pridružujte u ibadetu i roditeljima svaki vid dobročinstva činite. U ovoj rečenici, u ovom ajetu došlo je ihsanen, neodređeno. Dakle, ne neki određeni vid dobročinstva činite im, ne. Već, dakle, svaki vid dobročinstva činite roditeljima. Allaha jedinog obožavajte, nikoga mu ravnim ne smatrajte, nikoga mu ibadetu ne pridružujte i roditeljima svaki vid dobročinstva činite. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Kul ta'alav atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana." Reci o Muhammede, dođite da vas obavijestim o onome što vam je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio i naredio. Šta vam je to Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, šta vam je to Allah subhanahu wa ta'ala naredio? Pa odmah na prvom mjestu, kao najveće pravo i najvažnije, kaže: "Alla tushriku bihi shay'a." Da Allahu subhanahu wa ta'ala nikoga ravnim ne smatrate, da mu nikoga ne pridružujete u ibadetu, da ibadet činite čisto samo njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim nakon toga, šta vam je Allah naredio? I da svaki vid dobročinstva činite svojim roditeljima. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana." I tvoj gospodar zapovijeda, tvoj gospodar naređuje: "O Muhammede, alla ta'budu illa iya." Da ne obožavate nikoga drugog do njega, Allaha subhanahu wa ta'ala, i da roditeljima svaki vid dobročinstva činite. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Enishkur li wa li walidayka ilayya al-masir." Budi zahvalan meni i svojim roditeljima i meni ćeš se vratiti. O čovječe, budi zahvalan meni, zatim svojim roditeljima, i znaj dobro da ćeš se meni vratiti. Ja ću te pitati: jesi li, koliko, u kojoj mjeri bio zahvalan meni, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i koliko si bio zahvalan svojim roditeljima, koliko si ispunjavao moje pravo i koliko si ispunjavao pravo svojih roditelja. Ono što ukazuje na veličinu roditeljskog prava, koliko je ono veliko, koliko je ono važno, koliko trebamo držati do njega, jeste i činjenica da je dobročinstvo prema roditeljima kod Allaha subhanahu wa ta'ala vrijednije i od borbe na Allahovom putu, i od borbe na putu promicanja, uzdizanja Allahove subhanahu wa ta'ala riječi, Allahove vjere. Pa se prenosi u hadisu Abdullaha ibn Omera radijallahu anhuma da je rekao kako je neki čovjek došao Allahovom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem i zatražio od njega dozvolu da ide u borbu, da ide u borbu na Allahovom putu. Pa ga je upitao Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem: "Ahayyun walidak?" Jesu li ti živi tvoji roditelji? Jesu li živi tvoji roditelji? Pa je rekao da.
Nakon toga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu kaže: "Fe fihima fajahid." Idi pa se bori kod njih. Idi pa se bori kod njih. U citatu predanju kod imama Muslima, ovaj hadis bilježe dakle i Buharija i Muslim, dok u citatu verziji kod imama Muslima spominje se da je došao čovjek Allahovom poslaniku alejhi salatu ve selam i rekao: "Dajem ti prisegu na hidžru da ću se preseliti s tobom iz Mekke u Medinu i dajem ti prisegu da ću se boriti na Allahovom putu, želeći time nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala." Pa ga pita Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam: "Jesu li ti živi roditelji? Jesu li ti živi roditelji ili jedan od njih, majka ili babo?" Pa kaže: "Živi su mi. Oba dvoje roditelja su mi živi." Naprotiv, oba dvoje roditelja su mi živi, pa kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, ponovo ga pita: "Želiš nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala? Želiš da te Allah nagradi, da postigneš sevap kod njega?" Kaže: "Svakako Allahov poslaniče." Kaže: "Idi i vrati se svojim roditeljima i popravi svoje ophođenje prema njima. Lijepo se ponašaj prema njima, pa ćeš dobiti nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala." Zatim, ono što ukazuje na veličinu roditeljskog prava jeste i to da je dobročinstvo prema roditeljima jedno od najboljih dijela, jedno od Allahu subhanahu wa ta'ala najdražih dijela, jedno od dijela koja su najbliža džennetu, jedno od dijela koja su najbliža džennetu. Ukoliko čovjek želi džennet, neka nakon što čisto obožava samo Allaha subhanahu wa ta'ala, onako kako Allah traži od njega, neka čini dobročinstvo svojim roditeljima i uz Allahovu dozvolu ući će u džennet. U hadisu Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu ta'ala spominje se u jednom citatu, u jednoj verziji, spominje se da je upitao Allahov poslanika alaihi salatu wasalam: "Ejjul ameli efdal?" Allahov poslaniče, koje je to najbolje djelo? Koje je djelo najbolje? Pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam: "Namaz u njegovo vrijeme." Najbolje dijelo kod Allaha subhanahu wa ta'ala jeste namaz u njegovo vrijeme. Pa je Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala pitao: "A koje je nakon njega? A koje je to najbolje dijelo nakon namaza?" Dakle, namaz u njegovom propisanom vremenu je najbolje dijelo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže: "Koje je nakon njega, Allahov poslaniče?" Pa je rekao: "Nakon njega najbolje je dobročinstvo prema roditelju." U drugom citatu, u drugoj verziji ovog hadisa stoji da je upitao Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala: "Allahov poslaniče, koja su to djela najdraža Allahu subhanahu wa ta'ala? Koje je djelo najdraže Allahu subhanahu wa ta'ala?" Pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem: "Namaz u njegovo vrijeme." "Koje je Allahu najdraže djelo nakon namaza?" Pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem: "Dobročinstvo prema roditelju." U trećoj verziji ovog hadisa, trećem citatu stoji da je Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala pitao Allahov poslaniče: "Koje je to djelo najbliže džennetu? Koje je djelo najbliže džennetu? Odnosno, koje je djelo najviše vodi do dženneta? Najbolje vodi do dženneta?" Pa je rekao: "Namaz u njegovo vrijeme." "Allahov poslaniče, koje je nakon namaza?" Pa je rekao: "Dobročinstvo prema roditeljima." Shvatimo ove hadise, upoznajmo se s ovim hadisima i pretočimo ih u praksu. Ukoliko želimo džennet, ukoliko želimo da zadobijemo Allahovu ljubav, ukoliko želimo biti dragi Allahu subhanahu wa ta'ala, ukoliko želimo činiti djela koja su Allahu subhanahu wa ta'ala najdraža i kod njega najbolja, onda činimo dobročinstvo svojim roditeljima. Zatim, ovim dijelom, činjenjem svakog vida dobročinstva, Allah subhanahu wa ta'ala je zadovoljan. Odnosno, Allahovo zadovoljstvo postiže se dobročinstvom prema roditeljima. Allahovo zadovoljstvo je najveća blagodat. Najveća blagodat i najveća nagrada koju čovjek, vjernik, može postići. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Tauba, kada opisuje džennet i uživanja u džennetu, nakon toga kaže: "Varidvanu min Allahi akbar." A Allahovo zadovoljstvo veće od svega toga. Allahovo zadovoljstvo veće od dženneta i svakog bilo kojeg vida uživanja u džennetu. Allahovo zadovoljstvo veće od svega toga. Zato, Allahov robe, ukoliko želiš da Allah bude zadovoljan tobom, a onaj s kojim Allah subhanahu wa ta'ala bude zadovoljan, on će mu podariti svaku drugu blagodat.
kada mu Allah da ovu svoju najveću blagodat, da bude zadovoljan njime i da se nikada na njega više ne rasrdi, onda će mu Allah subhanahu wa ta'ala dati i džennet i svaki vid uživanja u džennetu da će mu da okusi. Zato ukoliko želimo da Allah subhanahu wa ta'ala bude zadovoljan nama, onda činimo svaki vid dobročinstva našim roditeljima. U hadisu Abdullaha ibn Umara radijallahu anhuma stoji da je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: Allahovo zadovoljstvo je u zadovoljstvu roditelja i Allahova srdžba je u srdžbi roditelja. Allahovo zadovoljstvo postiže se zadovoljstvom roditelja i Allahova srdžba zadobijeva se zadobivanjem srdžbe roditelja. Onaj koji rasrdi roditelje, taj time srdi i Allaha subhanahu wa ta'ala. Dočim onaj koji bude činio djela i njima zadovolji svoje roditelje, taj će time, ako Bog da, zadovoljiti i postići zadovoljstvo i Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, zasigurno dobročinstvo prema roditeljima vodi u džennet. Prejasno se govori u hadisima da dobročinstvo prema roditeljima vodi u džennet. Naprotiv, pod njihovim stopalima nalazi se džennet. Stoji u hadisu Ebu Derda radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: roditelj predstavlja srednja vrata dženneta. Kao što nam je poznato, džennet ima 8 vrata. Džennet ima 8 vrata. Neko će ulaziti na vrata posta, neko će ulaziti na vrata namaza, neko će ulaziti na vrata sadake u džennet i slično. Jedna od tih 8 vrata jesu i vrata dobročinstva prema roditeljima. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam: roditelj predstavlja srednja vrata dženneta, pa pridržavaj se tih vrata ili ih ostavi. Kako hoćeš, postupi. Ako hoćeš da uđeš u džennet, pridržavaj se onda dobročinstva prema roditeljima, pa ćeš ući na ta vrata u džennet. U hadisu Muavije ibn Džahima radijallahu ta'ala spominje se da je došao čovjek Allahov poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i zatražio od njega da ide u borbu na Allahovom putu. Pitao ga: Allahov poslaniče, pitam te za savjet, da li da idem u borbu na Allahovom putu? Pa ga je upitao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: imaš li ti živu majku? Je li ti majka živa? Pa je rekao da. Nakon toga kažemo Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: pridržavaj se njenih nogu, pod njenim nogama je tvoj džennet. Pridržavaj se njenih stopala, to jest budi uz nju, pa ćeš i postići džennet. U drugom citatu ovoga hadisa kod imama Taberanija i šeha Albani rahimehullahu ta'ala hadis je ocjenio Hasan sahihom, rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nakon što je saslušao zahtjev ovog ashaba, upitao je: jesu li ti živi roditelji? Dakle, oba roditelja. Jesu li ti živi roditelji? Pa je čovjek rekao da. Nakon toga kažemo Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: pridržavaj se svojih roditelja, doista je džennet pod njihovim stopama. Dakle, ne samo pod stopama majke, pod nogama majke, odnosno ne postiže se samo džennet čineći hizmet dobročinstvo majci, već svakako i babi, jeli, kao također jednom od roditelja. Zatim ono što ukazuje na veličinu roditeljskog prava, koliko je ono veliko i koliko je ono važno i koliko bismo se trebali truditi da činimo što je god moguće više dobročinstva svojim roditeljima, a naročito u poznim godinama, kada oni zađu u pozne godine, ako dožive te godine, jeste i hadis u kojem kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: prezren bio, ili po drugom tumačenju, da Bog da ga Allah uništio, pa pitaju ashabi: koga više Allahov poslaniče, ko to da Bog da bio prezren, ili da Bog da ga Allah uništio? Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam: onaj koji doživi starost svojih roditelja, pa ne uđe u džennet. Odnosno, onaj koji bude imao stare roditelje, pa ne bude ih izmetio, ne bude im činio dobročinstvo, pa mu zbog toga bude zabranjen džennet. Dakle, činiti dobročinstvo roditeljima je obaveza u svakom vremenu, bili oni mladi ili stari, ali naročito podcrtava se i traži se od nas da činimo dobročinstvo svojim roditeljima kada ostare, jer su tada potrebni lijepe riječi,
lijepog savjeta, da ih neko sasluša, tada su potrebni hizmeta, jeli, i slično. Kao što je Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi podcrtava, dakle, posebno ove godine. Dakle, kada roditelji uđu u pozne godine, da im tada činimo, da im tada činimo dobročinstvo. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. I tvoj gospodar, o Muhammede, zapovijeda, naređuje, propisuje da ne obožavate nikoga drugog do njega, Allaha subhanahu wa ta'ala, i da svaki vid dobročinstva činite svojim roditeljima kada jedno od njih, dvoje ili oboje, ko tebe starost doživi. Ne reci im ni uh. Ne reci ni uh. I nemoj da odmahneš rukom. Ne podvikuj na njih. Ne odmahuj rukom, već im govori blage riječi. Već im govori blage riječi. I reci: gospodaru moj, smiluj im se, jer su i oni bili milostivi prema meni kada sam ja bio mali. Kada naši roditelji dožive starost, onda, dakle, posebno se trebamo obhoditi lijepo prema njima. Ne smijemo im reći ni uh. Kažu komentatori ovih Allahu subhanahu wa ta'ala riječi sure Al-Isra, kažu da je postojala manja riječ, da se nešto manje može reći, uputiti nekome, uputiti roditeljima, Allah subhanahu wa ta'ala bi je zabranio. Da postoji nešto manje od uh, Allah bi zabranio. I vidimo da je Allah subhanahu wa ta'ala nakon ove riječi zabranio i jedan od najmanjih postupaka, a to je da odmahnemo rukom, da ispunimo njihov zahtjev, ali nevoljno. Kada roditelji od nas nešto traže, da mi kažemo: dobro, ispunite to. I odmahnemo rukom. Ne, već drage volje, tražeći njihovo zadovoljstvo, kao što Allah subhanahu wa ta'ala na drugom mjestu pojašnjava kako se trebamo obhoditi prema našim roditeljima, zbog čega na takav način. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَحْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ ذُلِّ مِنَ الرَّحْمَ. I prema njima budi blag, prema njima budi ponizan, iz milosti prema njima. Iz milosti prema njima, jer su i oni bili milostivi prema tebi kada si ti bio mali. I oni su te hizmetili mnogo, mnogo, mnogo više kada si ti bio mali nego što sada oni traže od tebe kada su zašli u pozne godine. Ono što također odslikava veličinu roditeljskog prava kod nas jeste i činjenica da se nikada ne možemo iskupiti, odužiti svojim roditeljima. Nikada se ne možemo odužiti svojim roditeljima za ono što su oni za nas dali, žrtvovali u ovom životu na dunjaluku. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu Ebu Hurire radijallahu ta'alan: nikada se dijete ne može odužiti svome roditelju. Nikada. Ne može se odužiti svome roditelju, ne može se iskupiti za ono dobročinstvo koje mu je roditelj dao tokom svoga života, osim kada? Osim da nađe svoga roditelja zarobljena kod neprijatelja, pa da ga otkupi, nakon toga oslobodi. Da nađe zarobljenog kao roba kod neprijatelja u toku ratova, da otac, majka budu zarobljeni, pa da on dođe, otkupi ih i oslobodi ih. Eto, toliko je roditeljsko pravo kod nas. Ne možemo im se nikada iskupiti i odužiti za ono što su oni žrtvovali za nas. Jedino na ovaj način, da ih nađemo zarobljene kao robove, pa da ih, dakle, otkupimo i nakon toga oslobodimo. Dobročinstvo prema roditeljima jedno je od dijela, kako rekoh, koje najviše približava džennetu. Spominje se slučaj da je Ibn Abbasu radijallahu anhuma došao čovjek i rekao: o Ibn Abbas, ja sam prosio jednu lijepu djevojku, htio sam da se uda za mene, tražio sam da se ona uda za mene, pa je odbila. Zatim nakon mene došao je drugi čovjek i prosio je, tražio da se uda za njega, i ona se udala za njega. I to je mene razljutilo, rasrdilo, i ja sam je ubio. Ima li pokajanja za mene? Ima li oprosta za moje grijehe? Pa ga je Ibn Abbas radijallahu anhuma upitao: imaš li majku? Imaš li majku? Čovjek kaže: ne, nemam. Majka mi je umrla. Nakon toga kaže Ibn Abbas, savjetujući čovjeku:
kako će se pokajati za to svoje nedjelo, kaže pokaj se Allahu subhanahu wa ta'ala iskreno i nastoji što je god moguće više da činiš dobrih djela. Jedan od prisutnih koji su bili tu u blizini čuo je riječi Ibn Abbas radijallahu anhu. Pa nakon što je ovaj čovjek otišao, pita ga Ata ibn Yasar, pita Ibn Abbas zbog čega si ga pitao za majku. Zašto si ga pitao ima li živu majku? Pa kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, ne znam da neko djelo više uvodi u džennet i više približava džennetu kao što je dobročinstvo, kao što je dobročinstvo prema roditeljima. Kako, na koji način činiti dobročinstvo roditeljima? Koji su to sve vidovi dobročinstva prema našim roditeljima? Kako da postignemo Allahovo zadovoljstvo postižući zadovoljstvo svojih roditelja, o tome ako Bog da govorimo u našim narednim emisijama. Zasigurno ova tema, kao što smo vidjeli koliko je veliko roditeljsko pravo kod nas, zaslužuje da se o ovoj temi govori u brojnim emisijama. Pa ćemo uz Allahovu dozvolu, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da me podrži u tome, da govorim što je god moguće više o ovoj temi, jer kao što vidimo, roditeljsko pravo kod nas je ogromno, nikada im se ne možemo odužiti za ono što su oni žrtvovali za nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala, molim svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, moga i vašeg gospodara, da nas učini od onih koji slušaju, a zatim postupaju po onome što čuju iz Kur'ana i Sunneta. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas vrati njegovoj vjeri na najbolji mogući način, da nas učini od iskrenih sljedbenika Kur'ana i Sunneta, onih koji će nastojati svo svoje vrijeme da provedu u činjenju dobrih dijela, koji će obožavati samo Allaha subhanahu wa ta'ala jednog jedinog i truditi se maksimalno što je god moguće više činiti dobročinstvo svim ljudima, a pogotovo svojim roditeljima. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin, wa sallilahumma ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu, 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 Allah, Allah.